Želim pre svega da čestitam ministru, svim komandantima, svim učesnicima ove po meni impozantne vježbe. Kao što je ministar rekao, u jednom momentu organizujete vježbu na više od 50 lokacija širom Republike Srbije sa 8000 učesnika. Ja sam posebno ponosan što smo i mi iz Republike Srpske uzeli učešće u jednoj ovakvoj vježbi. Kao što ste čuli od ministra, to je najveća vježba koja se održava danas na prostoru Evrope u ovoj sferi koja je veoma bitna za građane koji žive i sa jedne i sa druge strane rijeke Drine. Spašavati živote u kriznim situacijama nije lako i nije nimalo jednostavno, zato morate imati ovakve ekipe, morate imati opremu, morate imati ljude, ali prije svega ti ljudi moraju biti uvježbani i da funkcionišu kao jedan. Mogli smo danas ovdje da vidimo ispred nas da su ljudi radili kao da 100 godina rade zajedno, da nisu napravili ni jednu grešku. Ministar je rekao ocjena vrlo dobar. Ja moram skromno ocijeniti da je to odlično.